I ove godine, kao i svih prethodnih, odnosno poslednjih 5 godina, raspisujemo konkurs povodom 9. maja, dana pobede nad fašizmom i nacizmom. Ove godine je jubilarna godina, 75 godina od pobede nad fašizmom, i Udruženje Srpsko-Ruskog prijateljstva Šid je odlučilo da ranije nego uobičajeno raspiše konkurs, znači već 1. marta smo raspisali konkurs i stavili ga, znači konkurs za literarne radove učenika viših razreda osnovnih škola i učenike svih razreda srednjih škola na teritoriji Republike Srbije, a ove godine će konkurs biti preveden na ruski jezik i upućen školama sa kojima smo prošle godine započeli saradnju, da bi i učenici iz Ruske federacije napisali svoje radove i prosledili ovamo na našem stručnom žiru na ocenjivanje. Isto tako i učenici u Republici Srbiji, Republici Srpskoj ili bilo gde koji žele da se uključe, mogu da napišu i radove na ruskom jeziku kao i na srpskom jeziku kako je i zadato konkursom. Mislimo na ovaj način da obeležimo 9. maj, dan pobede, odnosno 75. godinu od pobede nad fašizmom. Konkurs će biti otvoren do 30. aprila, kada će svi radovi biti prikupljeni i predati stručnom žiriju koje će imenovati Upravni odbor Udruženja Srpsko-Ruskog prijateljstva Šid u saradnji sa Opštinskom organizacijom Saveza udruženja Boraca, koja je suorganizator ove manifestacije, i mi ćemo zajednički vršiti ocenu svih tih radova, a za pobednike u kategoriji učenika osnovnih škola i srednjih škola bit će dodeljene vredne knjige kao nagrade.